Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Novosadska nedelja. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović rekla je u sredu u Novom Sadu na otvaranju sajma energetike da je sektor zgradarstva odgovoran za veliki deo potrošnje energije i emisiju štetnih gasova i da je ulaganje u poboljšanje energetske efikasnosti važno ne samo zbog štednje resursa, nego i smanjenja troškova za građane i privredu. Pametna politika je energetski osvešćena politika zbog čega vlada Srbije ulaže u programe energetske obnove stambenih objekata i podstiče racionalnu potrošnju energije, rekla je ministarka u Novom Sadu. Svesni smo da ovo nije jednostavan zadatak, ali odgovornošću prema budućim generacijama i prema vama koji ste danas ovde sa nama moramo se usmeriti na rešenja koja će nam omogućiti održivu i ekološki prihvatljivu budućnost. Energetska efikasnost nije samo pitanje štednje resursa, već i smanjenja troškova za sve građane, ali i za privredu. Okupljanje eksperata, građevinaca, energetskih stručnjaka, kao što je slučaj danas i sutra na ovom sajmu, je dobra prilika da istražimo najnovije tehnologije, proizvode i rešenja koja nam omogućavaju da transformišemo naše zgrade u energetski efikasne objekte. Od solarnih panela i geotermalne energije do pametnih uređaja za upravljanje energijom postoje mnoge mogućnosti koje nas vode prema održivijoj budućnosti. Otvaranju su prisustvovali ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović, pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bjelić, pokrajinski sekretar za urbanizam i zaštitu životne sredine Nemanja Erceg, član gradskog veća za imovinu i imovinsko-pravne poslove, zaštitu životne sredine, održivi razvoj, energetsku efikasnost, Mira Radenović i drugi. Pitanja povećanog korišćenja zelene energije i energetske efikasnosti su najizraženiji povezani u pogledu sigurnosti snabdevanja energentima, kao i smanjenju zavisnosti od uvoza. Ekološki dug za ovu godinu otpočeo je 2. augusta. Tog dana je populacija potrošila više resursa nego što će ih planeta proizvesti u toku godine. Kako smo našu planetu pozajmili od naših potomaka, cilj je da težimo smanjenju ekološkog duga. Jedna od za nas važnijih tema je projekat energetske sanacije javnih zgrada na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, koju sprovodimo uz pomoć Fakulteta tehničkih nauka i Evropske banke za obnovu i razvoj. Novosadski sajam se sa radošću priključuje ovoj inicijativi i saradnji u implementaciji ovog značajnog projekta, čija medijska kampanja koristi animirani lik jednog od najvećih svetskih naučnika Nikole Tesle. Lik i delo Nikole Tesle inspiriše čovečanstvo od davnina. Amerika je otvorila vrata Tesli 1886. godine, a on joj se odužio ljubavlju, stvaralaštvom i predanim radom. Najpoznatije dostignuće desilo se 1893. godine, kada je Nikola Tesla osvetlio Chicago i najveću svetsku izložbu Expo, organizovanu povodom 400 godina od putovanja Kolumba u Ameriku. Taj događaj je bio spektakularan. I može se reći da je Tesla bio jedan od glavnih autora 4. industrijske revolucije. U fokusu kongresnog programa je projekat Bolja energija, kome se pored Ministarstva rudarstva i energetike iz Sjedinjenih Američkih Država priključuje Novosadski sajam, kako u saradnji, tako i u implementaciji programa, koja i u svojoj kampanji koristi lik i delo srpskog naučnika Nikole Tesle. Projekat radi na povećanju podsticaja, investicije u oblasti energetske efikasnosti, kao i unapređenju Srbije u ovoj oblasti, da poveća i doprinese ka efikasnijem korišćenju energije. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, Christopher Hill, rekao je da mu je veliko zadovoljstvo što je došao na Novosadski sajam. On je istakao da je Novosadski sajam postao mesto gde dolaze ljudi iz čitavog sveta da razmene mišljenja i iskustva.
Na Svetski dan gradova 31. oktobra 2023. godine grad Novi Sad je pristupio jedinstvenoj UNESCO mreži kreativnih gradova sveta i time postao prvi grad u ovom delu Evrope u kategoriji novih i digitalnih umetnosti. Nakon prestižnih titula Omladinske prestonice Evrope, Evropske prestonice kulture, nagrada Melina Merkuri i najbolji trend u kulturi, Srpska Atina je stala rame uz rame sa svetskim gradovima kao što su Linz, Lyon, Austin, Modena, Toronto i drugi, čime je učvrstila svoju poziciju kao centar kulture i inovacije. Priznanje je utoliko značajnije jer je Novi Sad jedan od samo četiri grada na svetu koji su se ove godine našli u kategoriji medijskih umetnosti i prvi u ovom delu Evrope na tom polju. Još jedno svetsko priznanje u oblasti kulture je potvrda kontinuiteta ulaganja u ukupni razvoj našeg grada, naročito jer je reč o kategoriji koja povezuje naučne obrazovne ustanove sa akterima iz oblasti kulture, dajući Novom Sadu jednu novu vrednost koji time ravnopravno prati savremene svetske tokove, izjavio gradonačelnik Milan Đurić. Iskorak u tom smislu koji Novi Sad napravio na polju novih i digitalnih umetnosti, a koji ga je i kandidovao za članstvo ove prestižnoj mreži gradova, načinjen je u okviru projekta Evropska prestonica kulture. A jedan od glavnih razloga za podnošenje i prijavu je nastavak nasleđa programa Evropska prestonica kulture i sprovođenje akcija održivog razvoja u oblasti kulture, posebno u oblasti medijske umetnosti. U junu mesecu ove godine formirana je radna grupa koja je sprovela sve pripremne aktivnosti i neophodne radnje za podnošenje prijave grada Novog Sada u ovu prestižnu mrežu gradova. Mreža kreativnih gradova UNESCO je formirana 2004. godine kako bi promovisala saradnju sa i među gradovima koji su kreativnost identifikovali kao strateški faktor za održivi urbani razvoj. Gradovi koji trenutno čine ovu mrežu, a njih je sada 350, zajedno rade na zajedničkom cilju. Stavljanje kreativnosti i kulturnih industrija u srce svojih razvojnih planova na lokalnom nivou i aktivna saradnja na međunarodnom nivou. Novi gradovi su dobili priznanje za njihovu snažnu posvećenost iskorišćavanju kulture i kreativnosti u okviru svojih razvojnih strategija i prikazivanju inovativnih praksi u urbanističkom planiranju usmerenom na čoveka. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Pošta Srbije Zoran Đorđević na sastanku sa direktorima preduzeća i sindikatima predložio je nekoliko mera kako bi se prekinuo protest poštara i poboljšao njihov položaj. Poštari u Novom Sadu nastavljaju štrajk, što za posljedicu ima duže čekanje na pristigle pošiljke. VD direktora pošte Zoran Đorđević rekao je za Tanjug da u prethodnom periodu razgovarao sa sindikatima kako da se unapredi rad u pošti i nagrade oni koji to zaslužuju, prvenstveno oni koji rade u tehnologiji. U prethodnom periodu sam imao dosta razgovora sa sindikatima i pre ovog protesta kako i na koji način da unapredimo rad u pošti, kako da nagradimo se oni koji to zaslužuju, prvenstveno one koji rade u tehnologiji, to su poštari, dostavljači, šalterski radnici i tehničari u pošti, oni koji rade u logističkim centrima. Radili smo na tome, ovo nas je nešto možda malo nešto ubrzalo. Ja sam pažljivo slušao šta su zahtevi tih radnika, nemamo nikoga ko stoji iza ovoga, shvatam njihov položaj, nije bez osnova i moja dužnost i obaveza kao generalnog direktora da iznađem mogućnost kako da pomognem tim radnicima. Mislim da predlog koji sam danas iznao i na kolegijumu i ovde pred medijima i u proširenom sastavu kad sam dao jasne zadatke govori o tome šta mi moramo da uradimo u narednih par dana i to mislim da su mogućnosti Pošte Srbije više od onoga što su radnici zahtevali. Dodao da je predložio na sastanku da u buduće budu jasno izrađene norme i analize reona koje će omogućiti da se tačno zna ko šta treba da uradi i koliko treba da uradi i da ukoliko ispunite tu normu, njegova plata bude veća za oko 40%. Svako od njih u toj analizi reona i normi vidi da li nedostaju ljudi i da odmah sledeće nedelje zaposlimo te ljude na određeno vreme, da vidimo kako će to da zaživi, jer vrlo je diskutabilno da će negde možda sa ovim nagrađivanjem da se smanji broj ljudi koje je potreban, će ljudi želeti više da rade i više da zarađuju. Đorđević je dodao i da je jedan od predloga i da se nagrade zaposleni koji su radili preko vremena. Dodao da je jedna od mera i da se svi koji su radili u ovom periodu adekvatno nagrade i pozvao radnike da prekinu sa protestom i da se vrate na posao. Objasnio je da se sada priprema spisak mera koje će se sprovesti da u određenim rokovima. Objasnio je da se sada priprema spisak mera koje će se sprovesti u određenim rokovima.
Od sindikata tražim eksplicitno, bez ikakvog politizovanja i bez objašnjenja da mi kažu da li se slažu sa tim ili ne, ili traže da ostanemo na meri od 30%. Ja sam otišao korak dalje, prihvatio sam veće plate i aboliranje i učinak i zapošljavanje, samo dajte da radimo, jer ne možemo da platimo ako se ne radi, poručuje on. Štrajkači za portal 021RS navode da nema napretka u pregovorima sa upravom, dodajući da su njihovi zahtevi jasni, te da manipulativne izjave VD direktora Zorana Đorđevića imaju za cilj prekid obustave rada. Obnova glavnog puta kroz Sremske Karlovce produžena je i traće do 10. novembra, naveli su iz Puteva Srbije. Zbog ovih radova je trenutno na snazi obustava saobraćaja na tom putu. Alternativni putni pravci su državni putevi Petrovaradin, Sremska Kamenica, Ruma, Putinci, Inđija, Banstol, Sremski Karlovci. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Inače, prvobitno, Putevi Srbije su još u septembru najavili da će radovi trajati do 10. oktobra, a nije poznato zašto je rok pomeren. Zbog izvođenja radova na popravci kolovozne konstrukcije u okviru programa održavanja objekta putne privrede dolazi do privremene izmene režima saobraćaja na nekoliko lokaliteta u gradu i prigradskim naseljima. Ulici Koste Šokice u Novom Sadu određuje se privremena zabrana odvijanja saobraćaja do 10. novembra, dok će u ulici Tomislava Matasića u Petrovaradinu izmene režima saobraćaja važiti u periodu od 6. do 16. novembra. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajnu signalizaciju u zoni izvođenja radova. Zbog izvođenja završnih radova na konstrukciji podzemne javne garaže ulice Modene izdato rješenje o privremenoj zabrani odvijanja pešačkog saobraćaja na parnoj strani ove ulice, koje će biti na snazi od 8. septembra pa sve do kraja godine, dakle 31. decembra. Trotoar će biti zatvoren na potezu od ulice Ilije Ognjanovića do Trga Slobode, zbog čega će u navedenom periodu biti zatvoreni i svi lokali na ovoj strani ulice, o čemu su zakupci blagovremeno obavešteni. Lokali koji će moći nesmetano da rade su dva ugostiteljska objekta na početku i na kraju ulice, budući da jedino njihovi ulazi nisu obuhvaćeni proširenjem gradilišta. Počela je naplata parkiranja u Banatiću u Novom Sadu. Vozačima je na raspolaganju 885 parking mesta. Parkirališta se nalaze u režimu plave zone bez vremenskog ograničenja. Iako većina parking mesta u Banatiću zvanično po zonom naplate iz parking servisa navode da do 16. oktobra sledi period privikavanja, što znači da će kontrolori do tada obaveštavati informisati vozača kako bi se građani navikli na nove izmene. Na stanarsku parking kartu imaju pravo svi građani čije je mesto prebivališta u ulicama koje su od sada u zoni naplate i koji posjeduju vozilo u svom vlasništvu. Parking karte mogu se preuzeti lično na blagajni parking servisa u ulici Filipa Višnjića 47 ili online putem njihovog sajta. Cena karte iznosi 200 dinara na mesečnom nivou. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis krenulo je u izgradnju i obnovu parkirališta u ulici Filipa Filipovića broj 8. Na ovom prostoru gradi se parkiralište sa pristupnom saobraćajnicom i pratećom infrastrukturom, dakle kanalizacija i rasveta u pitanju. Kapacitet parkirališta je 42 parking mesta, od čega su dva namenjena osobama sa invaliditetom. Saobraćajnica koja će biti urađena je površina oko 500 kvadratnih metara. Rok za izvođenje ovih radova je 90 dana. Javno-komunalno preduzeće Tržnica Novi Sad duže od 20 godina nije menjalo cenu pijačarine na Kvantaškoj pijaci, niti je to planirano u narednom periodu. Povodom novonastale situacije na Kvantaškoj pijaci obaveštavamo javnost da je nama kao javno-komunalnom preduzeću u interesu da građani imaju mogućnost da se na novosadskim pijacama snabdevaju što povoljnije, da mogu da kupe što jeftinije proizvode na pijacama, da na primjer cene krompira ili sezonskih proizvoda budu niže za 20-30%. Koliko god prodavci na Kvantaškoj pijaci spuste cene proizvoda, toliko će biti i niža cena pijačarine. Na Kvantaškoj pijaci u ponedeljak 30. oktobra od 3 sata ujutru do 10.30 bio otežan ulazak na pijacu od strane nekolicine ljudi, od kojih neki nisu mogli da se identifikuju kao zakupci na Kvantaškoj pijaci, a bili su spremni da onemoguće snabdevanje građana i nesmetan rad pijace.
U proteklih 20 godina cena pijačarine na Kvantaškoj pijaci nije menjena, niti je u planu tako nešto. Od utorka Kvantaška pijaca radi nesmetano, a u korektnoj atmosferi u prostorijama preduzeća tog dana obavljen je razgovor sa 4 zakupca sa Kvantaške pijace o svim problemima koji su iznali. Direktori i celokupan menadžment JKP Tržnica Novi Sad u stalnom su kontaktu sa svim zakupcima na svim novosadskim pijacama i u tim kontaktima se nikad niko nije žalio na cenu pijačarine, navodi se u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Tržnica. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić prisustvovao je ove nedelje zatvaranju manifestacije Sunčana jesen života u Gerontološkom centru Novi Sad, domu na Novom naselju. Ovu manifestaciju tradicionalno za najstarije novosađane organizuje Gerontološki centar u Novom Sadu od 1979. godine, a pod pokroviteljstvom grada Novog Sada. Čast mi je što mogu da vas pozdravim na zatvaranju ovogodišnje manifestacije Sunčana jesen života koja beleži čak 44 godine tradicije, što je za veliko poštovanje. Raduje me što sam čuo da ste u prethodnih mjesec dana uživali u kulturno-umetničkim i muzičkim sadržajima, takmičenjima i druženju. U oktobru mjesecu 250 penzionera o trošku grada Novog Sada boravila je u Krupnju, a želja nam je da i dalje organizujete lepa druženja i prijetne događaje i da se uvek osjećate kao deo zajednice. Mi kao grad nastavljamo da pružamo podršku najstarijim sugrađanima sa plaćenim odlascima na klimatsko-terapijski oporavak i banje, povlasticama u javnom prevozu, jednokratnim pomoćima najugroženim penzionerima koji ove godine u decembru iznosi 10.000 dinara i sa finansiranjem klubova za penzionere, rekao gradonačelnik Đurić i dodao da je grad Novi Sad ove godine podržao tu manifestaciju sa 1.850.000 dinara. On je podsjetio na podršku koju ne samo Novi Sad, već i država pruža penzionerima, između ostalog na penzionerske kartice, povećanje penzija i drugo. Tokom oktobra Gerontološki centar organizovao je brojne aktivnosti za korisnike i članove klubova za starija i odrasla lica. Dvodnevni rad sa svetski poznatim koreografom učenice Novosadske baletske škole opisali su kao dragoceno iskustvo i veliku čast, a najboljih 5 dobilo i poziv za Rim na internacionalnu radionicu modernog baleta. A iz Novog Sada u Rim, Mauro Astolfi sa sobom će poneti neverovatnu energiju koju je, kaže, dobio radeći sa našim đacima. Čini mi se da je ovih 2 dana malo raditi ovdje sa njima. Ja bih voleo da sam mogao da ostanem celu nedelju. Najdivnija stvar u mom poslu, pošto ja podučavam širom sveta, je u stvari ta neverovatna transformacija koju đaci, odnosno polaznici, dožive i ta neverovatna energija koju ja primim od svojih učenika na ovakvim radionicama. Da, bilo je teško možda u početku, međutim, sada kada sam video rezultate posle 2 dana, čini mi se kao da već 2 mjeseca radim sa njima i to je ono najlepše što ću ja poneti odavde. Moram da kažem da sam zaista oduševljen ovim mestom, dakle sama svečana sala u kojoj se sve odigrava i prateći sadržaj kao što su ostale sale za vežbanje, studio i tako dalje, čak i mogućnost da se prevedu, dakle, stvari koje se rade ovdje na sceni, nema puno mesta u svetu koje sebi to mogu tako da priušte kao škola. Naravno, tu je Branko, dakle, Srbin poreklom koji podučava u Rimu sa kojim ja radim i zaista sam u stvari poželeo i da ostvarim partnerstvo sa ovom institucijom, jer mi se naročito dopada i atmosfera u ovoj školi gde je sve tako mirno i opušteno i mislim da je to prava atmosfera koja nam je potrebna da bismo plesali. Energy means everything. Da, energija je sve. Energija je koja određuje kvalitet ljudi i to je ono što ja tražim od svojih učenika. Ako ne postoji energija u ljudima, oni su nevidljivi. Naročito mi je izazov da radim sa ovom generacijom koja ima takvu jaku vezu sa digitalnim svetom, koja ih možda, dakle, na neki način i ispražnjava, ali ja bih voleo, dakle, da kroz rad sa njima u stvari dobijem tu energiju, odnosno da vratim tu energiju njima, jer to u stvari daje osnovno značenje
mom radu. I to je ono što je suština, dakle, od takvog rada, da ih probudimo, dakle, da uspostave energiju ne samo sa mnom, nego i među sobom, energiju života. Saradnja sa Italijanom proizašla je želje našeg baletskog igrača, sada i profesora klasičnog baleta Branislava Tešanovića, da svet moderne igre dovede u Novi Sad, u kome i sam napravio svoje prve baletske korake. Želeo sam nešto da mogu da dam od onoga što sam ja u mom životu uradio. Znači, to je bila prva ideja zašto da organizujem nešto sa nečim što mogu da dam i što može da bude drugčije od onog što oni možda već u jednom programu jako validno imaju ovde u baletskoj školi. Tako da se onda rađa ta inicijativa i udruženje Terpsihor Art, koje uz pomoć, uz podršku finansijsku grada koji su verovali u projekat i u kolaboraciji sa baletskom školom u Novom Sadu i direktoricom Sanju Vučurović, ostvarili smo ovaj prvi korak neke mogućnosti da im damo i nešto drugo. Znači, za trendove evropske u savremenoj igri, kako se radi u akademiji gde ja radim, profesionalnoj akademiji, kako se radi, znači da im otvorimo neke poglede nove, tako da i projekat koji se zove Prozor u svet savremene igre Evrope, baš to je neki početak. Direktorka baletske škole u Novom Sadu, Sanja Vučurović, ističe da je Novi Sad sa ovom zgradom škole dobio apsolutno idealan prostor za ostvarivanje ovakvih projekata. Mnogo truda i rade uloženo, znači možete da zamislite koliko truda i rada treba da se jedna celovečernja predstava napravi. Tako da naši učenici su navikli kroz te procese da prolaze, spremajući naše nastupe i koncerte i nastupe naročito u Srpskom narodnom pozorištu. Tako da u svakom slučaju interakcija ne samo koreografa nego i naših đaka u nekim drugim sredinama, pa makar samo u Beogradu, donosi njima uvek neku novu spoznaju, neko novo saznanje, viđenje. Naročito mogu da se uporede sa nekim učenicima iz drugih sredina svog uzrasta i samo tako mogu da rastu. Dalja saradnja ići će upravo u tom smeru, a ideja je da se to razvije i organizovanje zajedničkih predstava. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost Zoran Milošević priredio je u pokrajinskoj vladi prijem za najbolju mladu naučnicu u Srbiji za tekuću godinu, doktorku Olju Šovljanski. Tim povodom sekretar Zoran Milošević je istakao da je nagrada Danubius Young Scientist Award, čiji je ovogodišnji dobitnik doktorka Olja Šovljanski, potvrda da su Tehnološki fakultet i Univerzitet u Novom Sadu snažna naučna tačka na geografskoj karti Evrope, na što smo svi i takako ponosni. Privilegija je biti među mladim i izvrsnim naučnicima koji su dobili Danubiusovu nagradu, s obzirom da je to jedna od najprestižnijih evropskih nagrada za naučni doprinos i stvaralaštvo, koje je vezano za unapređenje Dunavskog regiona. I ono čime se mi bavimo na odeljenju za mikrobiologiju Tehnološkog fakulteta Novi Sad svakako jeste više decenijski rad na ekološkoj i tehnološkoj mikrobiologiji, odnosno vezi između bakterija koje mogu da se izoluju iz okruženja, odnosno same pokrajine Vojvodine, a mogu da budu primenljivi u različitim inženjerskim sistemima. Upravo za takvu jednu ideju koja je bila vezana za moj doktorat, ja sam dobila ovu nagradu i smatram da ta dobijena nagrada koja okuplja izvrsnost mladih ljudi predstavlja jedan podstrek da nastavimo istraživanje u tom smeru i da jednostavno budemo primer i mlađim kolegama i onima koji bi možda se sutra bavili naukom i unapredili Dunavski region kroz ovako neka istraživanja. Iskreno smatram da svi ti inženjerski pristupi koji su u službi zaštite životne sredine mogu da budu značajni za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine i meni kao mladom istraživaču koji je dobio ovu nagradu sledi verovatno konkurisanje za mnogobrojne projekte gde bi realizacija ove ideje opet se čula van granica naše države. Gradsko veće je odobrilo uvođenje elektronske karte u autobusima GSP po cenu 65 dinara, dok će cena papirne karte na gradskim linijama porasti na 100 dinara. Iako ova vest negde još uvek zbunjuje naše sugrađane, mislim da ćemo u narednom periodu pokušati da vam to razjasnimo.
Istovremeno u prigradskom saobraćaju cena elektronske karte će iznositi 110 dinara, dok će cena papirne karte porasti na 150. Zahtev za ovom korekcijom cenovnika gradski prevoznik je poslao gradskoj kući još 6. oktobra. Gradsko veće je dala saglasnost 30. oktobra, tako da se očekuje da ove promjene budu primjenjene do decembra. O promjeni cene karata i sistema naplate govorilo se i letos. Kao jedan od razloga za ovakvu odluku navelo se i to da će vozačima biti lakše jer neće morati da gube vreme na vraćanje kusura. GSP je nedavno završio tender za otvaranje dodatnih prodajnih mesta za elektronske karte na još 23 lokacije u Novom Sadu, čime će ih biti ukupno 30. U zahtevu za korekciju cenovnika GSP tvrdi da ovo nije povećanje cene karte, već uvođenje elektronskog novčanika. Kako zvanično nazivaju elektronske karte, što će povećati nivo usluge prema korisnicima i učiniti realizaciju putovanja jednostavnijom. Elektronski novčanik će pre svega pomoći voznom osoblju da unapredi efikasnost, poveća nivo sigurnosti vožnje, čime će se poštovati mere zaštite javnog zdravlja i bezbednosti i da građani dugoročno dobiju bolje korisničko iskustvo putovanja javnim gradskim prevozom. Za građane Novog Sada je veoma važna i edukacija o načinu korišćenja elektronskog novčanika koji podrazumeva lakoću, sigurnost i uštedu, zbog čega će GSP dodatno raditi na promociji i edukaciji građana o prednostima ovog vida kupovine pojedinačne karte, navodi se u obrazloženju gradskog prevoznika za izmenu cenovnika. U odluci koju je usvojilo gradsko veće nije posebno definisana cena izrade elektronske kartice. Ako ne bude posebnih izmena, važiće je cenovnik NSmart, kaže da izrada personalizovane kartice košta 375 dinara, a također će biti potrebne i fotografije veličine 30x25 mm, koja nije starija od 6 meseci, što je također dodatni trošak za građane. U slučaju gubljenja kartice, zamena se plaća po istoj ceni. Javno-gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad od 1. januara 2024. godine uvodi novinu u prodaji karata za prevoz. U cilju unapređenja bezbednosti putnika i tačnosti polazaka uz dosadašnje papirne karte koje se kupuju kod vozača, od početka naredne godine biće uvedene elektronske karte. Ova vrsta karata moći će da se kupi i dopunjuje na 30 prodajnih mesta, kao i preko aplikacije za mobilni telefon i preko e-portala na sajtu preduzeća, njima će moći da se plaćaju pojedinačne karte za prevoz. Pojedinačna vozna karta do sada je mogla da se kupi isključivo kod vozača. Uvođenje novog načina plaćanja neće promeniti cenu prevoza. Prevoz na gradskim linijama ostaće 65 dinara, a na prigradskim linijama 110 dinara. Samo će radi povećanja bezbednosti putnika i unapređenja tačnosti prevoza papirna karta kupljena kod vozača biti 100 dinara na gradskim, odnosno 150 dinara na prigradskim linijama, objasnio je nov način plaćanja direktor javnogradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad Ivan Radojičić. On je istakao da svakog dana u saobraćaj izađe do 250 autobusa koji prevezu 170.000 putnika, te da se na dnevnom nivou proda između 25.000 i 33.000 karata. Vozači su mnogo vremena gubili na prodaji karata i vraćanju kusura. Uvođenjem elektronskih karata i svođenjem prodaje papirnih karata kod vozača na minimum, ostvarit ćemo dva važna cilja. Poboljšat ćemo tačnost prevoza i dodatno povećati bezbednost putnika. Naveo Radojičić je istakao da će nova usluga doneti niz olakšica putnicima. U svim dobovima zdravlja u Srbiji počela vakcinacija protiv sezonskog gripa, već u prvim danima najodgovorniji sugrađani posjetili su izabranog lekara kako bi zaštićeni dočekali sezonu virusa. U Novosadskom domu zdravlja ove jesen očekuju rekordan odziv. Pre nekoliko godina vakcinu protiv sezonskog gripa primilo je oko 6.000 Novosađana, prošle godine čak 14.000. Simptomi koronavirusa mogu značajno podsjećati na simptome gripa. Na Novom Naselju ponovo je počeo sa radom COVID centar. Kod osoba sa oslabljenim imunitetom virus gripa može napraviti ozbiljne komplikacije, stoga je preporuka da se što pre jave izabranom lekaru koji će ih najpre pregledati, a nakon toga uputiti na vakcinalni punkt. Dom zdravlja Novi Sad obaveštava Novosađane da od 21. septembra ponovo radi non-covid ambulanta. Nalazi se u objektu Jovan Jovanović Zmaj, nova zgrada, drugi sprat, soba broj 214, a kontakt telefon je 021 4879 580.
Radiće svakog radnog dana od 7 do 13.30. Bris na koronavirusu uzima od 7 do 12 časova i nalaz se izdaje neposredno nakon uzimanja brisa. Non-covid ambulanta služi za uzimanje uzoraka za testiranje na koronavirus onih pacijenata koji se pripremaju za operacije, zračnu i hemoterapiju, odnosno za one intervencije koje se rade u bolničkim uslovima. Ponovo radi COVID centar na Novom Naselju i to od 7 do 17 časova radnim danima, vikendom od 7 do 14. Ulaz za pacijente sa simptomima COVID-a bit će obeležen, a bit će na mestu školske ambulante sa bočne strane zgrade. Glavni ulaz objekta će i dalje koristiti pacijenti koji odlaze na redovan pregled kod lekara. Pacijenti koji sumnjaju na prisustvo COVID-a mogu da odu na pregled bez zakazivanja. Brojevi telefona su 021 211 4879 i 4879 213. Određuje se privremena izmena režima saobraćaja u ulici Ilije Đuričića i Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu zbog izvođenja radova na obnovi kanalizacione mreže na Limanu u okviru projekta Čista Srbija. Radovi će se izvoditi ispred zgrade Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, ulici Vladimira Perića Valtera, na zelenoj površini ulici Ilije Đuričića, ispred Akut Sonja Marinković i na zelenoj površini ispred Mašinskog instituta FTN u ulici Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu. Privremena izmena režima saobraćaja važiće do 18. marta 2024. godine. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija u petak 20. oktobra završilo je radova na sanaci kanalizacionog ispusta na keju žrtava racije kod nove glavne crpne stanice NGC 1. Iz preduzeća podsjećaju da je u prethodnih par meseci došlo do urušavanja obala utvrde koja štiti Novi Sad od visokog vodostaja. Razlog tome je oštećenje betonskog dela kanalizacionog kolektora. Tokom trajanja radova ovaj kanalizacioni ispust je bio zatvoren, što je dovelo do taloženja mulja i ostalih otpadnih voda, što je sada posebno vidljivo zbog izrazito niskog vodostaja Dunava. Iako Novi Sad još uvek nema centralni prečistač, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacije u mnogome je fokusirano na prečišćavanje otpadnih voda i čuvanje celokupnog kanalizacionog sistema, zaključuju se u saopštenju. U subotu 4. novembra obeležavaju se Mitrovske zadušnice. Tim povodom tradicionalno se održavaju pomeni i očekuje se veća poseta gradskom groblju u gradu i prigradskim naseljima. Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad će povećati broj autobusa u pravcu gradskog groblja, dok će u krugu groblja biti organizovan prevoz kombijem za starija i invalidna lica. Prevoz će polaziti sa glavnog ulaza u gradsko groblje u periodu od 7 do 14 časova. U delu Rumanačkog puta od kružnog toka prema Rumenki u toku su radovi u levoj kolovoznoj traci i saobraćaj se odvija ograničeno. Povodom obeležavanja Mitrovskih zadušnica 4. novembra i veće posete grobljima, molimo građane da vozila parkiraju na parkingu iza tezgi sa cvećem. Ulaz automobilima unutar gradskog groblja radnim danima i subotom nije dozvoljen. Knjiga žalosti povodom smrti predsjednika Skupštine Vojvodine Ištvana Pastora, koji je preminuo u ponedjeljak 30. oktobra u 68. godini nakon teške bolesti, bila je otvorena 2 dana u holu Skupštine. Sahrana Ištvana Pastora bit će u subotu 4. novembra u 14. časova u Subotici na Bajskom groblju. Na njoj će između ostalih govoriti i predsjednik Aleksandar Vučić i mađarski premijer Viktor Orban. Rock simfonija Simple the Best u nedelju 5. novembra stiže na scenu Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta. Ova simfonija prethodno je premijerno izvedena u Zrenjaninu izvedbi Zrenjaninske filharmonije kada se vrlo uspešno pokazala kod publike. Posetioci će u Novom Sadu imati priliku da čuju neke od njenih najuticajnijih i najpoznatijih pesama, ali i numere muzičara koji su delovali u sličnom periodu kad i ona.
veliki zadatak da uđe u njene cipele, tako reći, poverene solistkinji Julijani Vincan, dok će Aleksandar Bojović izvesti pesme bendova Guns N' Roses, Deep Purple, AC/DC, ali i čuvene duete koje su obeležene Tininu svetsku karijeru. Dirigent je Mikica Jevtića, direktor orkestra je Roman Bugar. Nakon rock simfonije, Simple the Best u Srpskom narodnom pozorištu držat će se i Metallica Symphony 23. novembra. When you were a young boy, did you have a party? And always followed you around. Solistkinja Julijana Vincan istakla je da je velika čast da je poverena ovako važna i odgovorna uloga. Ona je rodom iz Renjanina, publici je poznata kao učesnica izbora za pesmu Eurovizije 2022. kada je nastupala sa pesmom Istina i laži. Ulaznice se mogu rezervisati putem sajta Srpskog narodnog pozorišta, a cena se kreće između 2 i 2,5 hiljade dinara. Rock simfonija će početi u 20 časova. Nakon velikih uspeha na međunarodnim festivalima u Lokarnu i Sarajevu, protekle nedelje bila je premijera filma Dragana Bjelogrlića, Čuvari formule, u Areni Cineplex. Da čujete što su glavni akteri rekli o filmu i da vam zaista zagolicamo maštu da ga pogledate. Davno veše, sećam se ja, kad u tvom oku prvi put zasija, kad si meni snala. Ont été exposés à la radiation des cartes du temps. Pour que l'on trouve le remède contre la radiation. Od početka je meni ova priča bila zanimljiva da su se u realnom događaju, istinitom događaju, dve stvari spojile, tako u stvari dva kontrapunkta. Znači, ljudi koji rade u jednom institutu na nečemu čiji krajnji proizvod može biti nešto zastrašujuće, kao što je jedno oružje za masovno uništenje i da bi se onda to sticajem okolnosti pokrenula jedna druga lančana reakcija koja dovodi do stvari, do empatije, do humanosti i do spasenja. I ta dva događaja koji se prepliču su stvari meni od početka bili najveća inspiracija. Vous faites des expériences sur nous. C'est vous qui confondez tout. Ici vous n'êtes pas en dictature communiste. Quelqu'un d'heureux, disiez-vous. Celui des soviets. Jel ti to znaš da uradiš ili ne znaš? To ne zna niko osim mene. Ako ne uspeš, skidemo te s projekta. Lik koji tumačimo, on ne zna da je posmatran. Ja o tome često razmišljam. Ta emotivna izolacija je jako bitna da glumac u momentu, pogotovo kad je film u pitanju, jer tu je objektiv jako blizu, mi smo vrlo često u nekim krupnim kadrovima i jako je bitno u stvari da uđeš u tu neku fazu, ajde kažem, samo zaborava. Da bi uopšte mogao da izazoveš neku emociju, sopstvenu emociju koja može da liči onoj u kojoj se nalazi tvoj lik. Reaktor je ušao u kontrolisani režim rada. Obavesti Rankovića. Vous avez échoué à Vinča, mais vous avez engendré une autre réaction en chaîne. Danas u Novom Sadu oblačno i pljuskovi sa grmljavinom. Vetar umeren i jak, južni i jugoistočni, u Košavskom području uz olujne udare. Krajem dana vetar u slabljenju. Najviša dnevna temperatura danas do 19 stepeni. U subotu lepše vreme. Biće umereno oblačno, a temperatura će se kretati od 7 do 16 stepeni. U nedelju opet moguća kiša, a temperatura će biti od 8 do 19 stepeni. Ponedeljak nestabilan, uz moguće pljuskove, a temperatura će biti od 10 do 16 stepeni. Utorak suvo, pretežno oblačno, a temperatura od 7 do 16 stepeni. Biometeorološke prilike uticat će nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osjetiti srčani bolesnici i asmatičari.
Meteoropate mogu osjetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja. Ovo je dakle bio naš izbor događaja koji su obeležili sedmicu za nama u našem gradu Novom Sadu. Vidimo se tačno za nedelju dana i narednog petka od 16 časova i 5 minuta. Do tada, doviđenja.